الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu uzvišenom, gospodaru svih svjetova, koji nas je stvorio i koji nas napravi put upućuje, koji nas hrani i poji i koji nas, kada se razbolimo, liječi, koji će nas usmrtiti pa ponovo oživjeti i koji će nam, nadamo se i žudimo zatim, grijehe naše oprostiti. Allahu, gospodaru naš, podari nam mudrost i uvrsti nas među dobre robove Tvoje. Daj da nas po lijepom spominju oni koji će poslije nas doći i počasti nas da dženecke bašće naslijedimo. I oprosti nam, o gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i salam na Muhammeda, alejhi salam, njegovu porodicu, ashabe i sve sljedbenike do sudnjeg dana. Draga omladino, cijenjeni džemate, assalamu alaikum. Već je odmaklo od Mubarak mjeseca, malo je odmaklo od Mubarak mjeseca Ramazana, pa bih volio da iskoristim ovu priliku da pozovem i sebe i vas na razmišljanje o tome u kakvom smo mi sad stanju u odnosu na naše stanje za vrijeme Mubarak mjesec Ramazana. Da li održavamo i dalje konekciju sa našim gospodarom? Da li je Ramazan ostavio ikakvog lijepog, pozitivnog traga na nas, na našu svakodnevnicu? Kad kažem da li održavamo našu konekciju sa gospodarom, prvenstveno mislim na održavanje onog za što ćemo biti prvo pitanje na sudnjem danu. Onog što je duhovno uzdizanje vjernika ili mirađ vjernika. Onog za što Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže da nas odvraća od razvrata i svega onog što je ružno. Mislim na namaz, na stup naše vjeri. Kad kažemo obavljanje namaza, neki od nas nekada kažu za opravdanje za neobavljanje namaza, kažu da nemaju vremena. Od čega nema neko od nas vremena? Da li je to fakultet za koji nam je Allah Đelešanuhu dao pamet, dao nam snagu, mogućnost i priliku da budemo studenti? Da li je to posao kojim nas je Allah Đelešanuhu počastio, također dao nam priliku, dao nam pamet, nije nas iskušao pameću, dao nam zdravlje, sposobnost da ga obavljamo. Da li mi zahvaljujemo Allahu Đelešanuhu na tome? Zahvaljujemo mu i obavljanjem namaza, odnosno izvršavanjem onog što je Allah Đelešanuhu naredio, a klonjenjem onog što nam je Allah Đelešanuhu zabranio. Neki od nas kažu nemamo vremena. Nemamo vremena, je li, od onih stvari, od nečega ili od nekoga. A to nešto ili taj neko kad tad će nas sigurno napustiti. Ili ćemo mi napustiti to nešto ili tog nekog. Jer kaže Allah Đelešanuhu u suri Abese, Estaizu billah, jaume jefirrul mar'u min ahih. Na dan kad će čovjek pobjeći od brata svoga. Wa ummihi wa abih. I od majke svoje i od babi svog. Wa sahibatihi wa banih. I od druge svoje ili od supruge svoje i od sinova svojih. Dakle, na sudnjem danu svako od nas samo će brinuti se za sebe. I kako kaže Ibn Kesir u tumačenju ovih ajeta, čak će i Isa alejhi selam tog dana kazati: ja danas brinem samo za sebe i ne molim pomoć čak ni za svoju majku Marijem koja me je rodila. Navodi se ova predaja u hadisima. Kod nas je rašireno u našem narodu jedna izreka koja, za koju neki misle čak da je hadis ili ajet: čuvaj se robe, ja ću te čuvati. Vjerovatno smo čuli za to mnogo puta. Nećemo se baviti mnogo tom izrekom, nećemo raspravljati o njoj, ali ono što ćemo kazati nije ni hadis, nije ni ajet. Čak ima osnove u Bibliji. Mogla bi se dovesti u vezu sa hadisom u kojem poslanik alejhi selam kaže da zavežemo devu, pa da se onda oslonimo na Allaha Đelešanuhu.
ali ono i to je također jedno od pravila koje nam treba biti svakodnevnica. Ali ono što bih volio da ponesemo večeras sa ove halki, odnosno kako da ovu izreku formuliramo drugačije, kako da je zamijenimo jednim hadisom, odnosno da zapamtimo jedan hadis u kojem kaže poslanik alejhi selam: "Ihfazillaha yahfazuk." Čuvaj Allaha, Allah će te čuvati. Dakle, ono čuvaj se robe, ja ću te čuvati, zamijenimo hadisom: čuvaj Allaha, Allah će te čuvati. Kako da čuvamo Allaha dželešanu? Vraćamo se ponovo na ono što smo ranije kazali. Izvršavanjem onog što nam je Allah dželešanu naredio, a klonjenjem onog što nam je Allah dželešanu zabranio. Dakle, da ne dajemo prioritete nečem drugom nad našim gospodarom. Da ne dajemo prioritete dunjaluku, ovom svijetu, nad onim svijetom. Naše je da se borimo i za ovaj svijet i za onaj svijet. Ja molim Allaha dželešanhu da nas pomogne da budemo od onih koji će izvršavati ono što nam je Allah naredio, da budemo od onih koji će redovno obavljati namaz, koji će ustrajavati u namazu, da dadne, da i naši potomci budu od onih koji će redovno obavljati namaz. Molim Allaha dželešanhu da se na nas i na naše najdraže nikad ne budu odnosili zastrašujući ajeti u kojima Allah kaže: šta vas je u sekar dovelo? Nismo, reći će oni, bili od onih koji su namaz obavljali, niti smo siromahe hranili i u besposlice smo se sa besposličarima upuštali i u sudnji dan nismo vjerovali. Ono što je lijep pokazatelj, inša Allah, za nas jeste da ovaj naš ovdje skup, naše posjećivanje i tabačkog mesdžida i džamija, ali praćenje online predavanja ili bilo koji drugi način vezivanja za džamiju, za vjeru, to je, ako Bog da, jedan lijep pokazatelj da srce je živo, da teži za tim, da teži za Allahom dželešanuhu i za njegovom vjerom. I molim Allaha dželešanuhu da tu vezu, tu konekciju ojača. Svi mi se popravljamo i svaki novi dan je nova prilika, svaki novi sat je nova prilika. Allahu dragom zahvaljujemo što nas je poživio, što smo živi i što imamo priliku da razmišljamo o sebi, da razmišljamo o svemu onom što nas okružuje i što imamo uvijek priliku da se popravljamo. Sjetimo se Fatihom imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo. Još uvijek smo u poglavlju koje govori o vitr namazu. Sada je poglavlje babu sa'at il vitri, vrijeme klanjanja vitr namaza. Kale Ebu Hureyre, eusani nabiju sallallahu aleyhi wa sallam, bil vitri kable naumi. Ebu Hureyre kaže: vjerovjesnik sallallahu aleyhi wa sallam preporučio mi je da klanjam vitr namaz prije spavanja. Došli smo do 995. hadisa. Haddesana Ebu Nu'man, kala haddesana Hamad ibn Zaid, kala haddesana Enes Sirin, kala kultul ibn Umar. Pričao nam je Ebu Nu'man, njemu Hamad bin Zaid, ovom je Enes bin Sirin, da je pitao ibn Umara: a ra'ejta raka'atejni qabla salati l'gadah, utilu fihima l'qira'ata faqal. Kako ti gledaš na ova dva rekata prije sabah namaza? Da li da u njima duže učim Kur'an? I Ibn Omer odgovori: kana nabiju sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-lejli mesna mesna wa yutiru bi rekatin wa yusalli rekatajni qabla salati l-gada wa ka anna l-adhana bi uzunejh. Kala Hamad: ayya sura. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao bi noću sve po dva rekata i obavljao vitr s jednim rekatom. On bi klanjao dva rekata prije farza sabah namaza, kao da čuje učenje ikameta. I Hamad kaže: to znači da je klanjao brzo. Prije nego što pročitamo drugi hadis, nećemo se sad zadržavati mnogo na ovom hadisu, vratit ćemo se. Samo ovaj dio: to znači klanjao je brzo, da ne bude nejasnoći, jer se odnosi na poslanika alejhi selam. Dakle, klanjao je na rekatima sunneta, sabah namaza, učio je kraći.
nije dulje učenje na sunnetima sabah namaza. I drugi hadis 996. Haddesana Umar ibn Hafs, kala haddesana Ebi, kala haddesana Uthman al-Ameš, kala haddesana Muslim, an Mesruq, an Aishata kalet. Pričao nam je Omer bin Hafs, njemu njegov otac, ovom je Ameš. Amešu je pričao Muslim, prenoseći od Mesruka, ovaj od Aiše, koja priča. Kulla lejli autara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam vantaha vitruhu ila sahar. Poslanik alaihi salam klanjao je vitr u svakom dijelu noći, a pred kraj života klanjao je pred zoru. Što se tiče klanjanja vitr namaza, evo ranije ovaj hadis prethodni kaže da vitr namaz sastoji se, u prijevodu ovdje stoji od jednog rekiata. Ranije je već elaborirano od toga koliko vitr ima rekiata, odnosno upoznali smo se sa tim da se učenjaci razilaze tu i svi imaju svoje argumente. Mi se nećemo baviti sada tim fikskim stvarima, posebno ne stvarima u kojima su se razilazili oni koji su daleko učeniji od nas, imam Ebu Hanife, imam Šafija i tako dalje. Prisjetit ćemo se, dakle, imam Šafija, on je smatrao da vitr namaz se može klanjati sa jednim rekiatom i upravo je ovaj hadis koristio kao svoju argumentaciju, a po našem hanefijskom mezhebu, sljedeći imam Ebu Hanifu, mi klanjamo vitr namaz od tri rekiata. I po hanefijskom mezhebu namaz od jednog rekiata nije ispravan. Također je Ebu Hanife koristio ovaj hadis kao svoju argumentaciju, naime, stvar je u arapskom tekstu u jednom prijedlogu bi i kaže Ebu Hanife da to znači da se ovaj jedan rekat veže za prethodna dva. Obzirom da je ovo poglavlje o vremenu klanjanja vitr namaza, prisjećamo se vitr namaz može se klanjati od nastupa sa jacijom nakon jacije namaza i traje do zori. Naravno, bolje je klanjati što kasnije, međutim, mi ga klanjamo nakon jacije namaza iz predostrožnosti da kasnije ne bismo zaboravili ili da ne bismo prespavali. Zato što po našem mezhebu vitr namaz je vađib. Postoji mišljenja učenjaka koji smatraju da je vitr namaz sunnet i muekede. Ali dakle, po našem mezhebu, po hanefijskom mezhebu, vitr namaz klanjati je vađib. Ili drugostepena obaveza. Navodi se također predaje Ebu Bekr radijallahu anhu klanjao bi vitr namaz prije spavanja. I poslanik alejhi selam za njega je rekao da se on drža onog što je sigurno. Dakle, i mi se držimo onog što je sigurno. Omer radijallahu anhu, on bi zaspao pa bi opet ustao, klanjao vitr i onda bi opet nastavio spavat. I poslanik alejhi selam za njega je rekao da on se držao svoje snage i svoje odlučnosti. Ono što bih volio sad da obratimo pažnju jeste, dakle, jedan hadis u kojem poslanik alejhi selam navodi se da je poslanik alejhi selam da je vitr namaz klanjao na sljedeći način. Na prvom rekiatu da je učio suru sebi hisme rabbikal a'la, na drugom kul ja ejuhel kafirun, a na trećem rekiatu suru kul huvallahu ahad. Također postoji još jedna predaja da je na trećem učio zadnje tri sure, kul huvallahu felek i nas. Međutim, u ovoj suri sebi hisme rabbikal a'la, pošto nemamo sad mnogo vremena da, a i inače tumačenja sura, odnosno samo jednog ajeta, nekad se protežu po nekoliko stranica. Ali volio bih samo da obratimo pažnju na značenje jednog ajeta i suri El A'la, u kojem Allah Đelešanu kaže فَذَكِّرْ إِنْ نَفَعَتِ ذِكْرَ, pa ti opominji ako opomena bude koristila. U jednom od tefsira navodi se da ovo znači da ukoliko neko bude i nakon što bude opomenut slijedio svoje strasti, odnosno ne bude ništa kod sebe promijenio, nego bude ustrajavao u onome što ne valja, što ne treba, da takvog ne treba ni opominjati. Mi smo svjedočimo posebno u današnjem vremenu sve više i više nepoštivanju ulemi. I kad kažem ulemi, ne mislim samo na ulemu koja je završila studije islamskih nauka ili koja se bavi isključivo islamskim naukama. Inače, u arapskom riječ ulema u korijenu ima riječ ilm, znanje. Dakle, mislim na sve one
koji su eksperti u svojim oblastima. Bilo to da se tiče vjerskih nauka ili da se tiče, ako možemo tako podijeliti, svjetovnih nauka. Dakle, svjedoci smo da danas sve više i više iščezava to poštovanje. Pa ulema biva prozivana, bilo to medijski popraćeno ili ne. Istražuju se njihove mahane, grijesi ukoliko ih ima i ukoliko ih nema. Allah Đelešanu kaže u Kur'anu, u dijelu jednog ajata je stajid bila innama jahša Allahe min ibadihi l'ulema. Zaista Allaha se od robova njegovih najviše boje učeni. I ovdje nije specificiran u ovom ajatu, dakle, da su to učeni samo u islamskim naukama. Nama je poznato da su mnogi veliki eksperti ili učenjaci u nekim drugim naukama kroz nauku spoznali gospodara. Došli do toga da gospodar mora postojati i nije slučajno ovaj ajet da je Allah Đelešanuhu izdvojio učenjake. Inače, kad je riječ o znanju, ako malo razmišljamo više dok čitamo Kur'an, naići ćemo da Allah Đelešanu posebnu pažnju posvećuje znanju. Pored toga što nas podsjeća na razmišljanje, Allah Đelešanu čak i životinju u Kur'anu uzdiže po znanju. Naime, u suri Al-Maide Allah Đelešanu uzdiže psa koji je podučen lovu nad ostalima. Dakle, dozvoljeno jesti za njega, znamo, odnosno ono što on ulovi. Pas koji je podučen lov. Allah Đelešanu ukazuje mu poštovanje, prvo spominje ga u Kur'anu, a onda dozvoljava da se ono što on ulovi, da se jedi. Pas podučen lov. Allah Đelešanu uzdiže džina koji je imao znanje nad ostalima. I to ga spominje, tako ga i oslovljava. Alladhi indahu ilmun min al-kitab. Onaj koji je imao znanje iz knjige, uzdiže ga nad ostalim džinima i nad ifritom i ostalim džinima. Pa šta je tek onda sa jednim čovjekom kojem Allah Đelešanuhu dadne znanje? Koliko je tek onda, kakav je tek njegov stepen kod Allaha Đelešanuhu? Da se vratimo na ono nepoštivanje učenih, posebno danas u ovom današnjem periodu. Naime, ima jedan hadis koji nam je dobro poznat, u kojem poslanik a.s. kaže ne pripada nama onaj ko ne poštuje starije, ko nema milosti prema mlađima i ko ne priznaje pravo učenima. I podsjećam nas i postavljam pitanje da li smo ikad uopšte čuli, a kamoli da li smo razmišljali o riječima Ebu Hanife, imama Ebu Hanife, imama Šafije, koji je rekao ako učeni nisu evlije, onda uopšte nema evlija među nama. Danas, nažalost, ukoliko obratimo pažnju na ove društvene mreže, možemo vidjeti da ovjeri priča ko stigni. I ne samo ovjeri, tu je situacija i u ovim drugim oblastima. Ima među vama mnogo onih koji su, na primjer, studiraju neke druge fakultete, pa imaju priliku vidjeti da, na primjer, o medicini priča neki laik koji uopšte nema pojma o nekim bolestima, ali priča o njima. Takva je situacija i u islamskim naukama. I da bude stvar još gora, onda raspravlja sa onima koji znaju o tome. Daje sebi za pravo da raspravlja s njima. Na osnovu pročitane jedne knjige ili par knjiga, ili na osnovu preslušanih nekoliko predavanja, ili na osnovu nečega što se čulo, a Allah zna da li je to uopšte vjerodostojno, da li je to tako prenio kako je čuo. I poredi se onda sa onim ko cijeli svoj život, ili gotovo cijeli život, posvijeti sticanju znanja, posvijeti toj oblasti u kojoj je ekspert, za koju je specijaliziran. Gotovo svaki dan uči o tome, izučava o tome. I onda se raspravlja s njim, bez imalo poštovanja. Kao što rekao smo, nije to samo stvar u islamskim naukama. To je, nažalost, uzelo maha generalno u svim ostalim naukama. Pa evo, na primjer, evo sad imamo
iza nas je slučaj sa pandemijom koronavirusa. Bilo je i drugih pandemija kroz historiju. Narod je sebi davao za pravo da svako govori o tome. Nismo slušali toliko ni struku šta kaže o tome i šta inače govore o tome. I nerijetko ćemo čuti komentare kako kažu, ma on nema pojma, on ništa ne zna. A poslije kada dođe, ne dao Allah, neko iskušenje bolesti, kome se obraćamo, onda se obraćamo za tog za kog smo, onome za kog smo ranije rekli da nema pojma, da ništa ne zna. Ili dođe osoba i pita imama neko pitanje, imam odgovori na to pitanje, a onda kasnije istražuje na Google ili negdje drugo istražuje i opet postupa po svom, govoreći kako mu imam nije odgovorio onako kako treba, govoreći kako on ništa ne zna. Ja molim Allaha Dželešanu da nas sačuva takvih situacija, odnosno da mi budemo od onih koji će tako raditi. Zato što ukoliko ćemo kazati za jednog doktora da nema pojma, da ništa ne zna, onda mu ne trebamo nići. Ukoliko ćemo kazati za nekog imama da ništa ne zna, da nije podučen u svojoj oblasti, onda ga ne trebamo ni pitati, trebamo onda odmah naći na Google odgovor. A podsjećam nas na onu prethodnu halku, kad je Salko Efendija podsjetio nas na jedan hadis koji je prije 10 godina Hafs doktor Musić, Kenan Musić, elaborirao, a govorio je o gusulu. Dakle, radilo se o derogiranom hadisu, hadisu koji je važio jedno vrijeme, međutim kasnije je došao drugi propis. Hadis o guslu. I onda je Salko Efendija kazao čemu bi vodilo slijeđenje tog hadisa bez da se obrati, da se postavi pitanje nekom je šta to znači. Dakle, ako osoba pročita taj neki derogirani hadis ili hadis koji je sad van funkcije, dakle došao je, zamijenio ga je drugi hadis, znamo da je vjera i da su neke stvari postepeno dolazile u vjeru. Naprimjer, i zabrana alkohola je dolazila postepeno. I zamislimo sad, u Kur'anu neko pročita ajet gdje Allah Dželešanu kaže nama vjernicima da se ne približavamo namazu dok smo pijani. I neko pročita samo taj ajet i vodeći se onda neznanjem, na osnovu tog pročitanog ajeta može zaključiti onda je alkohol dozvoljen mimo namaza. Samo kad smo pijani ne smijemo klanjati, to je to, jel tako? Na osnovu samo tog ajeta. Dakle, ukoliko ne obrati pažnju na cijeli Kur'an, ako ne shvati da je Kur'an objavljivan postepeno, da je alkohol iskorjenjivan postepeno i da ima drugi ajet koji Allah Dželešanu zabranjuje alkohol potpunosti. Tako i sa hadisom. Dakle, ukoliko neko nešto pročita, bude mu to nejasno, ne pita nekog učenijeg od sebe, ne pita nekog učenog šta to znači, da mu to pojasni, može zapasti u neku situaciju, odnosno može zapasti u grijeh zbog svog neznanja. I na kraju, ono što bih volio da isto imamo na umu jeste da se potrudimo na tome da radimo na lijepom mišljenju o svima. Kad sam govorio o poštivanju ulemi, nijednog trenutka nisam kazao da je ulema bezgrešna. Da sve ono što učenjaci kažu, sve je to tako, da nikad ne pogriješi. Naravno, i ulema griješi. Svi mi griješimo. Pa čak i Allahovi poslanici, alejhimu selam, nekad su bivali opomenuti, da ne kažem ukoreni, za neke stvari. Pa onda odakle nam pravo da idealiziramo i učenjake? Naravno da mogu pogriješiti. Ali kada pogriješi, nije način i nije lijepo, nije od edeba da ih javno prozivamo, nije od edeba da napadamo na njih, zato što su učeniji od nas. Zato što ih Allah Dželešanuhu uzdigao znanje. Ovo lijepo mišljenje. U jednoj knjizi, naišao sam čitajući jednu knjigu na jedan lijep primjer, koji me je potakao na razmišljanje. Da se zapitam sam o sebi, pa kako ja doživljavam, kako ovo sve okolo što se dešava. Naime, navodi se slučaj da, na primjer, postavlja nam autor te knjige pitanje, da se zapitamo ukoliko, na primjer, neko auto proleti velikom brzinom pored nas i onda ispred nas krivuda. Što je prvo što bismo pomislili? Da li bismo pomislili da je vozač pijan, nadrogiran, ili bismo ga pokušali na neki način opravdati? U smislu da je možda trenutno desilo mu se nešto, ne daj Bože srčani udar ili ne znam nija kakva situacija,
I koje od ovih mišljenja bi nas potaklo na neku akciju? Akciju u pozitivnom smislu. Na tragu ovoga jedan asistent isto tako na fakultetu, kada je došao nama studentima na čas vježbi, postavio nam je slično pitanje, rekao je da šta bismo mi pomislili, odnosno šta bismo kazali, ako on nama kaže da noćas u noć nije spavao. Mislim, odgovori kako su bili iskreni, bilo je svakakvih komentara u smislu nekih negativnih misli. Da je to možda opravdanje za nekvalitetan čas vježbi, pa do nekih još komentara koji baš nisu prijatni i ne bi bili prijatni nikome od nas da ih sami sebi uputimo. A onda nas je upitao, pa ima li iko da je pomislio nešto lijepo? Da je našao neko opravdanje? E na tome bih volio da radimo svi mi. I molim Allah Đelešan da nas u tome pomogni. I ukoliko pogriješi neko od učenih bilo koju je oblast, trudimo se da tražimo opravdanje za njih. Biće i nama lakše. I na kraju krajeva nemojmo se baviti njihovim greškama. Možemo, ukoliko smo sigurni da je to neka greška, možemo naći neki najljepši način kako da ukažemo. I generalno kad nam se dešavaju neke stvari u životu, ja volim sebi postaviti pitanja ako ne znam kako da postupim. Postavim sebi pitanje, pa zamisli sad kako bi poslanik alejhi selam postupio. Evo sad da je među nama. Naravno, to je opet subjektivno. To je način na koji ja doživljavam poslanika alejhi selam. Ali u mnogim situacijama mi pomogni. Pomogne mi na način, ukoliko sam zbog nečeg isfrustriran, da dobro smanji taj nivo frustracije. Zato što poslanika alejhi selam ne mogu zamisliti isfrustriranog. Poslanika alejhi selam zamišljam na najljepši mogući način. E kad želimo ju kazati nekome pažnju na grešku, da uradio nešto, naročito učenima, a ne mora znaš da je greška. Mnogo, vrlo često budu prozivani, a da uopšte i ne napravi grešku. Zamislimo kako bi to poslanik alejhi selam uradio. Da je ovdje sad među nama. Imajmo na umu isto tako jedan hadis, a tiče se istraživanja tuđih mahana. Mi ukoliko bi razmišljali redovno o našem stanju, ako bi gradili što veću svijest o gospodaru, razmišljali s vremena na vrijeme i o smrti i o budućem svijetu, jer niko od nas ne zna kad će udahnuti, a da neće izdahnuti. Onda jačamo svijest da imamo toliko toga na sebi da radimo, da nemamo vremena baviti se tuđim mahanama i tuđim greškama. I kaže poslanik alejhi selam, o vi koji ste jezikom posvjedočili, a iman još nije ušao u vaša srca, ne uznemiravajte muslimane, ne sramotite ih i ne tragajte za njihovim mahanama. Onaj ko bude tragao za mahanama svoga brata muslimana, Allah će tragati za njegovim mahanama. Jer Allah će istraživati njegove mahane. A kome Allah bude istražio ili istraživao mahane, obrukat će ga čak i u njegovoj porodici. Volio bi da ovaj hadis dobro zapamtimo i da ga uvijek imamo na umu. Molim Allaha Đelešanuhu da bude zadovoljan sa nama. Da dadne da mi i naši potomci budemo ustrajni u obavljanju namaza. O Allahu, tebe, Allaha, gospodara svih svjetova, hvalimo, milostivog, samilosnog, vladara dana sudnjega, tebi se obraćamo i od tebe pomoć tražimo, uputi nas na pravi put, na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne na put onih koji su srdžbu protiv sebe izazvali, niti na put onih koji su zalutali. Gospodaru, ne dopusti srcima našim da skrenu kad si nam na pravi put ukazao i daruj nam od milosti svoje, ti si uistinu onaj koji mnogo daruje. Allahu, gospodaru naš, učini nas da budemo od onih koji će istrajni biti u obavljanju namaza i gospodaru, usliši dove naše. Gospodaru, oprosti nama, našim roditeljima,
i svim vjernicima i vjernicama na danu polaganja računa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.